U Brčkom danas mirni protesti više od 50 visokoobrazovanih koji čekaju posao na Zavodu za zapošljavanje. Nezadovoljni su što odlukom gradskih vlasti više nemaju pravo na pripravnički staž. Prethodnih godina pripravnički staž odradilo je 1500 diplomaca, na što je iz budžeta distrikta Brčko potrošeno 20 miliona maraka. Međutim, niko od njih nije dobio stalni posao. Diplomci protestuju jer su njihovi prethodnici u distriktu Brčko imali pravo na pripravnički staž, a posljednja grupa primljena je u novembru prošle godine. Vesna Kovačević, diplomirani pravnik na Zavodu za zapošljavanje, nalazi se od 2012. godine. Mi ga smatramo i tekako dobrim iz prostog razloga što nam on nudi tu godinu radnog iskustva koju nam svi zahtijevaju prilikom zaposlenja. I što ne možemo da položimo stručni ispit što stojimo u mjestu. Ne možemo, zbog neimanja stručnog ispita ne možemo da izlazimo na konkurs. Mlade diplomce zabrinjava i činjenica da iz BiH prošle godine iselilo 65.000 građana. Očigledno da činjenica da nas preko 500 čeka na birovu njima ništa ne znači. I onda se čude odljivu mladih mozgova u inostranstvo. Pred vladom distrikta je zadatak da nađu zakonsko rješenje za model trajnog zapošljavanja kroz podsticaje u javnom i privatnom sektoru. Sa prethodnom praksom se ne može nastaviti. Sva zanimanja nemaju obavezan pripravnički staž i polaganje državnog ispita, izričite gradonačelnik Brčkog. Čini mi se da svako daljnje zapošljavanje ljudi, takozvanih pripravnika, je jednostavno samo jedna vrsta trenutačne satisfakcije koja traje godinu dana i nakon godine dana svi ti ljudi se opet vrate odakle su i došli, a to je na Zavod za zapošljavanje. Za angažovanje pripravnika u proteklim godinama Domić kaže potrošeno je 20 miliona marak. Ističe je činjenicu da su ta sredstva kojim slučajem utrošena u podsticaj za zapošljavanje u visini od 10.000 maraka po radnom mjestu mogla je biti otvoreno 2.000 stalnih radnih mjesta.